U Srbiji ima 1.700.000 penzionera, a prosečna penzija je oko 24.000 dinara. Govoreći o pričama u javnosti da će MMF tražiti povećanje starosne granice za odlazak u penziju i za žene i za muškarce na 67 godina, državni sekretar u Ministarstvu rada i socijalne politike Dragi Vidojević ističe da o tome u susretu sa predstavnicima MMF-a nije bilo reči i da je to nerealno. Apsurdno je razmišljati o povećanju staža kod muškarca i to nije na dnevnom redu. Iz prostog razloga, i kad neko spolja pominje tu činjenicu, mi samo kažemo da u redu je, ali u svetu je uglavnom tako, a u svetu se duže živi nego u Srbiji. Govorimo o elementarnim statističkim podacima. Muškarac u Srbiji živi 71 godinu i znači ako ode u penziju sa 65, izračunajte sami koliko je ostalo čoveku. Vidović dodaje i da bez obzira na teško stanje u kome se nalaze, penzioneri ipak čuvaju socijalni mir u državi s obzirom na veliki broj nezaposlenih. Kada je reč o povećanju starosne granice za 2 godine za odlazak u penziju žena, Vidović ne može da precizira kada će ova odluka biti doneta. Govoreći o merama vlade, kojima se smanjuju plate onima koji imaju preko 60 i 100 hiljada dinara, zamenik predsjednika Saveza penzionera Srbije Đura Perić kaže i da će se ta odluka sigurno odraziti na penzioni fond. To će se odraziti na taj način što će se to umanjiti doprinos u fond za penzijsko i invalidsko osiguranje, pa će onda biti nešto manje para iz doprinosa, pa se onda postaje opet pitanje iz budžeta da se to da. To malo nama stvara velike probleme. Inače, u Nišu ima 63.000 penzionera. Od toga je ovaj podatak bitan za ove građane Niša, da od toga 36% imaju manje penzije od 18.000, da se to dovija živa radi, da Udruženje penzionera vodi računa o svojim penzionerima, da pomaže humanitarno, da traži od svih državnih organa, institucija da se stvarno tim ljudima pomognu, jer su i bolesni, i penzije, više ide ovaj sredstva na lekove nego na ishranu. Svečanost povodom 67 godina postojanja Udruženja penzionera grada Niša poslužila je upravo za analizu statusa penzionera.